Legenda kaže da kad su novinari pitali Cristiana Ronalda ko je najveći igrač svih vremena, on je rekao ja. Nisam siguran da li su svi Portugalci takvi, nadam se da nisu, ali Portugalci svakako imaju neke stvari iz svoje istorije na koje mogu da budu ponosni. U stvari volao bih da budem portugalski moreplovac iz 15. veka. Ukrcavaš se na brod i odlaziš u nepoznato. Nemaš pojma da li će te pojesti kraken, ili će tu biti more, ili žeđ, ili domoroci. Za tako nešto je trebalo biti đavolski hrabar. I to je sve bilo za slavu Portugala i za malo zlata i za malo avanture. Portugal, najzapadnija evropska zemlja, bio je jedan od glavnih igrača u evropskom dobu otkrića i istraživanja. Pod vođstvom princa Henrija Navigatora, Portugal je tokom većeg dela 15. veka preuzeo glavnu ulogu u traženju puta do Azije, ploveći na jug oko Afrike. U tom procesu Portugalci su akumulirali bogato znanje o plovidbi i geografiji Atlantskog okeana. Početkom 16. veka Portugal je bio najprosperitetnija nacija na svetu, zahvaljujući svojim podvizima u domenu plovidbe, istraživanja i osvajanja. Bio je prva evropska sila koja je počela da gradi kolonijalno carstvo i dominirala u dva okeana, Atlantskom i Indijskom. A šta su Portugalci uradili za nas Srbe? Pa ništa, isto kao i mi za njih. Kad su oni bili moćni, mi smo bili pod Turcima. Kasnije uticaj i moć jednih i drugih je bio relativno mali i ograničen, pa nismo imali gde da se sretnemo, osim ponekad da igramo fudbal. Brod koji je zaista pokrenuo prvu fazu portugalskih otkrića duž Afričke obale bila je karavela. Ona se pojavila oko 1450. godine i njen razvoj je bio zasnovan na postojećim ribarskim čamcima. Karavela je bila okretna i laka za navigaciju, sa tonažom od 50 do 160 tona i sa 1 do 3 jarbola. Imala je trouglasta jedra koja su se naginjala pod uglom od 45 stepeni prema jarbolu i omogućavala su bolje korišćenje vetra. Nijedan jedrenjak ne može da plovi direktno protiv vetra, ali karavela je mogla da se kreće prema vetru krećući se u cik-cak i na taj način da indirektno napreduje u željenom smeru. Takođe je bila u stanju da plovi uzvodno u plitkim priobalnim vodama. Ograničeni kapaciteti za teret i posadu bili su njen glavni nedostatak, ali to nije omelo njen uspeh. Ograničeni prostor za posadu i teret je u početku bio prihvatljiv, jer kao istraživački brodovi, njihov tovar je bio ono što se nalazilo u povratnoj informaciji istraživača o novoj teritoriji. Kasnije je za potrebe trgovine zamenjen karakom i galijom, koji su mogli da donesu mnogo više profita. U 13. veku je već bila poznata nebeska navigacija, vođena položajem sunca. Za nebesku navigaciju Portugalci su, kao i drugi Evropljani, koristili arapske alate za navigaciju, poput astrolaba i kvadranta, koje su učinili lakšim i jednostavnijim za upotrebu. Oni su takođe napravili ukršteni štap ili Jakovljev štap za merenje visine sunca i drugih zvezda na moru. Južni krst je postao referenca po dolasku portugalskih moreplovaca na južnu hemisferu 1471. godine, započevši nebesku navigaciju prema tom sazvežđu. Problem je bio što su rezultati varirali tokom godine, što je zahtevalo korekcije. Za to su Portugalci koristili astronomske tabele, efemeride, dragocene alate za okeansku navigaciju, koji su doživjeli široku primjenu u 15. veku. Ove tabele su revolucionirale navigaciju, omogućavajući izračunavanje geografske širine. Pored istraživanja obale, Portugalci su takođe putovali na okean kako bi prikupili meteorološke i okeanografske informacije. Tako su otkriveni arhipelazi Madeira i Azori, kao i Sargasko more. Poznavanje obrazaca i strujanja vetrova, pasata i okeanskih rotacija u Atlantiku, kao i određivanje geografske širine, doveli su do otkrića najboljeg okeanskog puta nazad iz Afrike. Umesto ka severu uz obalu Afrike, brodovi su se kontraintuitivno usmeravali ka zapadu, prelazili centralni Atlantik sve do geografske širine Azorskih ostrva, odatle su koristili stalne povolje vetrova i struje koje se vrte u smeru kazaljke na satu na severnoj hemisferi usled atmosferske cirkulacije.
što je olakšavalo put do Lisabona i omogućavalo Portugalcima da se sve više udaljavaju od obale. Taj manevar je poznat kao Volta do Mar, okret od mora ili povratak sa mora. Ovaj manevar je koristio i Kristofer Kolumbo, koji je prilikom povratka iz Amerike i isplovljavanja sa Kariba usmerio svoje brodove najpre ka severu do 30. stepena geografske širine kako bi uhvatio i iskoristio zapadne vetrove, koji preovlađuju u pojasu između 30. i 60. stepena geografske širine. Nedostatak ovih informacija je najverovatnije osudio na propast ekspediciju braće Vivaldi u 13. veku, koji su se uputili ka Kanarskim ostrvima, koje su tada Evropljanima još uvek bila nepoznata. Kada su tamo stigli, bez razumevanja atlantskog vrtloga i Volta do Mar, oni nisu bili u stanju da otplove suprotno vetru uz afričku obalu do Gibraltarskog Moreuza i do kuće. Portugalci su uspešno iskoristili globalnu prednost kada su u pitanju brodogradnja, navigacija i pravljenje mapa. Nedugo nakon što je osvanuo 15. vek, Portugal je pod ambicioznim kraljem Joaom I okrenuo pogled ka Maroku, muslimanskom uporištu koje je video kao kapiju zlata, začina i drugih neizmernih bogatstava iz Afrike i šire. Godine 1415. portugalska flota je prešla Gibraltarski Moreuz i zauzela jako utvrđenu marokansku luku Ceutu, najavljujući dolazak Portugala na svetsku scenu. U decenijama koje dolaze, Joaov sin, princ Henry Navigator, finansirao je brojne ekspedicije duž zapadne obale Afrike, čiji je cilj bio širenje hrišćanstva i sticanje bogatstva zaradom od zlata, začina i robova. Portugal je u velikoj meri odgovoran za uvođenje trgovine robljem u Ameriku putem stvaranja kolonija na prethodno nenaseljenim atlantskim afričkim ostrvima, koja su služila kao sabirne tačke za zarobljenike i robu. Godine 1487. u misiji da pronađe vodeni put od Portugala do Indije, Bartolomeo Dias je predvodio prvo uspešno morsko putovanje do južnog vrha Afrike, zaokružujući rt Dobre nade i ploveći nekoliko dana pre nego što se vratio nazad. Vasco da Gama je morskim putem stigao iz Evrope u Indiju i dokazao da se Afrika može oploviti. Godine 1497. Vasco da Gama je poveo 4 broda i skoro 170 članova posade, duž puta kojim je išao Bartolomeo Dias, ovog puta skrenuši još oštrije u Južni Atlantik kako bi uhvatio povoljne struje potrebne da se prođe pored rta Dobre nade. Mučeni glađu, skorbutom i drugim opasnostima putovanja, plovili su istočnom obalom Afrike, zaustavljajući se u Mozambiku i drugim lukama u današnjoj Keniji. Uz pomoć lokalnog navigatora, da Gama i njegovi brodovi su prešli Indijski okean i stigli do Kalkute u Indiji u maju 1498. To je bila najduža okeanska plovidba do tada. Zbir udaljenosti odlaznog i povratnog putovanja je duži nego dužina zemlje na ekvatoru. Ovo putovanje je bilo prvo koje je povezalo Evropu i Aziju okeanskom rutom, istovremeno povezujući Atlantski i Indijski okean, što je otvorilo put za doba globalnog imperijalizma i omogućilo Portugalcima da uspostave dugotrajno kolonijalno carstvo na putu od Afrike do Azije. Iz Indije portugalski brodovi odlazili su dalje na istok, stigavši do ostrva Začina Indonezije 1512. i Kine 1514. godine. Nekoliko godina kasnije portugalski moreplovac i navigator Fernão de Magalhães, angliciziran kao Magellan, predložio je zapadnu rutu do ostrva Začina oko vrha Južne Amerike. Nakon što ga je portugalski kralj Manuel I odbio, Magellan, kao i Kolumbo pre njega, se umesto toga okrenuo Španiji. Magellan je umro na Filipinima, ali se jedan od njegovih brodova vratio u Španiju 1522. godine, završavajući istorijski napor da se oplovi svet i označavajući početak kraja dominacije Portugala na morima. Ono što možda nije toliko poznato je da je Kristofer Kolumbo, iako nije ni rođen u Portugalu, niti sponzorisan od portugalskog kralja, bio obučen od strane Portugalaca. Kolumbo je otišao u Lisabon 1476.
i tamo ostao nekoliko godina, tražeći podršku portugalskog kralja i prikupljajući nautičke i geografske podatke od mornara koji su se vraćali sa mora. Oženio se Portugalkom, dobio je navigacione karte i bitne informacije od svog tasta, Bartolomeja Perez Strela, koji je bio guverner ostrva Porto Santo na Madeiri. Nakon Kolumbovih putovanja u Novi svet, Portugalci, Španci, Francuzi, Holanđani i Englezi započeli su aktivno istraživanje i eksploataciju novootkrivene zemlje u Americi. Portugalski mornari su nastavili da prave važna otkrića i u ovoj novoj areni. Da Gamin uspeh otvorio je prvi vodeni put do Indije iz Evrope, utirući put novoj eri globalne trgovine i kolonijalizma. U kasnijim ekspedicijama Da Gama i drugi su uspostavili portugalsku mrežu trgovačkih stanica i tvrđava u istočnoj Africi i Indiji, koristeći brutalnu silu protiv lokalnog muslimanskog i hinduističkog stanovništva kada su smatrali da je potrebno. Lisabonska luka je ubrzo bila krcata brodovima koji su prevozili cenjene začine poput cimeta, đumbira, crnog bibera i šafrana, zajedno sa drugom dragocenom robom. Početkom 16. veka Portugal je bio najprosperitetnija nacija na svetu. Prema ugovoru iz Tordesiljasa, potpisanom 1494. godine između Španije i Portugala, vertikalna linija je povučena kroz Atlantski okean oko 345 milja zapadno od Zelenorodskih ostrva, koja se nalaze kod severozapadne afričke obale i koja je u to vreme kontrolisala Portugalija. Španija je polagala pravo na sve zemlje zapadno od te linije, Portugal na sve zemlje na istoku, uključujući obalu Brazila, koja u to vreme još nije bila zvanično otkrivena. Portugalski istraživač Pedro Alvarez Cabral zvanično je stigao do Brazila 1500. godine, što je podstaklo spekulacije istoričara da je Portugal u stvari već znao za njegovo postojanje iz neke ranije ekspedicije i da je koristio to znanje da pomeri granice sporazuma dalje na zapad. Tokom prva 2 veka kolonizacije Domoroci i Portugalci su neprestano ratovali. Polovinom 16. veka šećerna trska je postala najvažniji izvozni proizvod Brazila, dok su robovi iz podsaharske Afrike bili najvažniji uvozni proizvod. U posljednjoj deceniji 17. veka šećernu trsku je zamenilo zlato, kao novi oslonac privrede kolonije. Krajem 1807. godine španske i Napoleonove snage su ugrozile bezbednost Portugalije, usled čega je princ regent Joao u ime kraljice Marije I preselio kraljevski dvor iz Lisabona u Brazil. Nakon španskog rata za nezavisnost 1814. evropski dvorovi su smatrali neprikladnim da poglavar jedne stare evropske monarhije stoluje u svojoj koloniji, te su zahtevali od kraljice Marije I i princa regenta Joaa da se vrate u Portugaliju. Kraljevska porodica je u cilju opravdanja boravka u Brazilu 1815. godine proglasila Ujedinjeno kraljevstvo Portugalije, Brazila i Algarve, čime je stvorena transatlantska kraljevina na 2 kontinenta. Dok je napetost između Portugalaca i Brazilaca rasla, portugalski Cortes je predvođen novim režimom nakon liberalne revolucije iz 1820. godine pokušao da vrati Brazilu status kolonije. Brazilci su odbili da se povinuju toj odluci. U tome ih je podržao i princ Pedro, proglasivši nezavisnost od Portugalije 7. septembra 1822. Ovaj dan se obeležava kao dan nezavisnosti Brazila. Brazil danas zauzima površinu od 8,5 miliona kvadratnih kilometara i ima 214 miliona stanovnika. Portugalci su prvi istražili obale Afrike i Južne Amerike. Prvi od Evropljana su stigli do ostrva Madagaskar, kao i do Nove Gvineje, koja je danas deo Indonezije. 1505. godine su napravili svoju koloniju na ostrvu Šri Lanka. Napravili su i prvu evropsku koloniju u Indiji, a kineski car im je 1557. godine poklonio Makao, kao nagradu za usluge protiv pirata u kineskim morima.
vraćen je Kini tek 1999. godine. Otkrili su i Sejšelska ostrva, kao i ostrvo Sveta Helena, gde je kasnije bio zatočen Napoleon i gde je i umro. 1543. godine Portugalci su bili prvi Evropljani koji su stigli do Japana. 1506. godine Portugalci su pokušali da blokiraju druge ulaze u Indijski okean, osvajajući teritorije na mestu gde se spajaju Crveno more i Indijski okean, ali nisu uspeli da blokiraju i Ormuski Moreus. 1509. godine su dobili pomorsku bitku kod luke Diju protiv alijanse muslimanskih država pojačanih brodovima iz Venecije, Egipta i Turske, posle čega je portugalska dominacija u Indijskom okeanu bila obezbeđena za sledećih 100 godina, dok su evropske sile dominirale sve do kraja Drugog svetskog rata. Napori da se kolonizuju i održe teritorije raštrkane po čitavoj obali Afrike i okolnim ostrvima, Brazilu, Indiji i indijskim teritorijama kao što su Šrilanka, Malezija, Japan, Kina, Indonezija i Timor, bio je izazov za populaciju od samo 1 milion ljudi, koliko je Portugal u to vreme imao. U kombinaciji sa stalnom konkurencijom od strane Španaca, to je dovelo do potrebe za tajnošću o svakom trgovačkom putu i svakoj koloniji. Kao posljedica toga, mnogi dokumenti koji su mogli da stignu do drugih evropskih zemalja bili su u stvari lažni dokumenti sa lažnim datumima i lažnim činjenicama, sa ciljem da dovedu u zabludu moguće napore bilo koje druge nacije. Portugal je demokratska republika, jedna od zemalja osnivača NATO i članica Evropske unije od 1986. godine. Interesantno je postojanje Anglo-Portugalske alijanse, koja je najstariji politički savez u poznatoj istoriji sveta, a koji je još uvek na snazi. Savez je potpisan Vindzorskim ugovorom još davne 1386. godine između Kraljevine Engleske i Kraljevine Portugalije i traje i dan danas. Ukupan bruto društveni proizvod Portugala prema paritetu kupovne moći po proceni za 2022. godinu iznosi 419 milijardi eura, što ga smešta na 52. mesto na svetu. GDP po glavi stanovnika po istom paritetu iznosi oko 41.000 eura, što Portugal po tom parametru čini 42. najbogatijom zemljom na svetu. Ima sličan životni standard kao Mađarska ili Poljska. Portugal je najveći proizvođač plute na svetu. Najveći gradovi su Lisabon, Porto i Braga. U Portugalu živi nešto više od 10 miliona stanovnika, dok oko 250 miliona ljudi na svetu govori portugalskim jezikom. Portugal je poznat po fado muzici, koju karakterišu tužne melodije i tekstovi, često o moru i životu siromašnih. Reč fado, koja se koristi za žanr, u prevodu znači sudbina, dok je naziv za muziku saudade, izraz koji je neprevodiv na mnoge jezike, nešto kao nostalgija, čežnja, osjećaj žaljenja za nečim. Negativna emocija u kojoj se ipak uživa i koja otprilike odgovara našoj reči sevdah. Portugal je čuven po vinima, sirevima, kao i po svojoj kuhinji, zasnovanoj na ribi, najčešće na bakalaru za koji postoji bezbroj recepata za pripremu. Poznato je i pecivo sa kremom od jaja, po želji posuto cimetom, takozvani pastéis de nata, koji su još pre 18. veka stvorili katolički monasi u manastiru Svetog Džeronima i koji je izuzetno popularan kako u zapadnoj Evropi, tako i u svim bivšim portugalskim kolonijama. Fudbal je najpopularniji sport u zemlji. Stari Portugalci još pamte legendarnog Eusebija, koji je i dalje glavni simbol portugalske fudbalske istorije. Osvojači zlatne lopte za najboljeg igrača planete su bili i Luis Figo i naravno super poznati Cristiano Ronaldo. Sa njim na čelu reprezentacija Portugala je 2016. godine jedini put uspela da osvoji prvenstvo Evrope u fudbalu. Dakle, ko je najveći igrač svih vremena? Ja, eto ko!
Nadam se da vam je ovaj video bio interesantan i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe. Kad vas lepo molim.